početkom septembra u turističkim agencijama još uvijek su aktuelna ljetovanja, pogotovo za one koji nisu mogli da dobiju godišnji odmor u sezoni ili koji više vole mirniji odmor kada prođu gužve, pogotovo što su ponude u ovom periodu dosta povoljnije u odnosu na sezonu, tako da se aranžmani mogu pronaći već od 60 eura. Ono što mogu da naglasim, to je što se tiče septembra, tu imamo već siguran polazak, formiranu grupu za Pariz, to je ubrzo još za koji dan, 17. septembra je polazak. Obilaz, jako lijepo osmišljen program putovanja, gdje je obilazak i Minhena, gdje ćemo uspjeti da svratimo na Oktoberfest. Oktoberfest zapravo se otvara 18. ali je sve postavljeno, tako da ćemo mi stići da ogledamo i tu postavku, da uživamo u predotvaranje Oktoberfesta, Pariz i Salzburg. Znači imamo baš dosta dana, dosta vremena, dosta kvalitetno osmišljenog programa sa mnogo, mnogo sadržaja. Naišli smo, kao što je čest slučaj u turističkim agencijama, i na one koji životni put u potrazi za novim znanjima vodi na druge krajeve svijeta. Ja se pripremam da putujem u Moskvu. Zašto ideš u Moskvu? Pa idem tamo da studiram, upisao sam medicinski fakultet. Jesi išao prije? Nisam, ovo je prvi put. Jesi spreman? Pa što se tiče odjeće i svega ostaloga jesam, ali ovako psihički manje više. Jesi uzeo kartu, sad šta si evo radio u agenciji? Evo u agenciji rezervišem upravo kartu i u protokolu, pa eto, čekam da se završi. 25. septembra u 10 do 1, ja mislim. Jeste. Sretno. Hvala. U Semberije transportu posle Pariza najavljuju putovanja u Veneciju i Beč, a aranžmani su rađeni na bazi dva noćenja. Polasci su 15. odnosno 22. oktobra.